Dekan Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Maja Žuža, istakla je da će na svečanoj ceremoniji otvaranja Internacionalnog festivala harmonike Akordeon Art Plus nastupiti kamerni ansambl i orkestar harmonike Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu pod rukovodstvom profesora Dražana Kosorića. Ove godine sve sadržaje održavamo ovdje u zgradi Muzičke akademije, odnosno Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Maksimalno smo spremni, očekujemo veliki broj posjetilaca. Sve pripreme su urađene na vrijeme, a da bi sve to bilo tako kao i godinama unazad, dugujemo veliku zahvalnost prijateljima festivala Akordeon Art Plus i našim dugogodišnjim sponzorima. U prvom redu to je Ministarstvo prosvete i kulture u Vladi Republike Srpske, zatim grad Istočno Sarajevo, opština Istočno Novo Sarajevo, opština Istočna Iliđa, Centar za kulturu i informisanje Istočna Iliđa, Katera Portal, Medicinski fakultet Foča. Ove godine medijsko pokroviteljstvo imamo od strane radiotelevizije Republike Srpske i tu su naši dugogodišnji prijatelji, a to su predstavnici svjetski poznatih fabrika muzičkih instrumenata Piđini i Kavaj. Na ovogodišnjem festivalu učestvuju takmičari, gosti i članovi žirija iz Italije, Njemačke, Poljske, Litvanije, Rusije, Mađarske, Hrvatske, Sjeverne Makedonije, Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, istakla je profesorica Danijela Gazdić. Takmičenje će se odvijati u 9 kategorija. Tu su, odnosno 9 kategorija uzrasnih dobi, od najmlađih, niža muzička škola, prvi, drugi, treći, četvrti, peti razred, pa dalje do najzrelije kategorije, to je studentska 9. kategorija. Zatim kamerni duo, klavirski praktikum, harmonika varijete, harmonika orkestri, niža škola, srednja škola, tako da ove godine možemo sa ponosom reći da imamo 300 takmičara prijavljenih, a ukupno sa članovima žirija, članovima orkestri, aktivnih učesnika će biti oko 400. Profesor Marko Stojanović pojasnio je da će se učesnici takmičiti u 6 disciplina: harmonika solo, klavir solo, klavirski duo, klavirski praktikum, kamerna muzika i orkestri harmonika. 31. maja koncert će održati ruski pijanista Andrej Gunjin, sutradan 1. juna italijanski akordeonista Samuele Telari će održati koncert. Pored koncerata, održat će se i master klasovi za polaznike na harmonici i klaviru. Na harmonici master klas će održati profesor Klaudijuš Baran, rektor Varšavskog muzičkog univerziteta. Na klaviru profesor Srđan Čaldarović sa Muzičke akademije u Zagrebu. Tradicionalno festival će početi ceremonijom svečanog otvaranja, koje će se održati 30. maja sa početkom u 20 časova u amfiteatru dr. Veljko Vuletić Elektrotehničkog fakulteta, a na kraju festivala, kao i do sada svake godine, koncert pobednika svih kategorija. Predsjednik Svjetske asocijacije akordeonista Mirko Paterini izrazio je zadovoljstvo što prisustvuje na festivalu koji je, kako je rekao, odavno prepoznatljiv na međunarodnoj sceni kada su u pitanju harmonika i klavir. Srećni smo što se slažemo u potpunosti da je neophodno za muzičare organizovati žive događaje, a ne samo online. Vrlo je dobra stvar što je omogućeno druženje ljudi uživo, posebno u vremenima kakva su sada. Ulaz na sva festivalska dešavanja je slobodan. Festival Akordeon Art Plus godinama u Istočnom Sarajevu okuplja eminentne umjetnike, izvođače i pedagoge iz regiona i svijeta.